U nastavku prelistavamo novine, večernje novosti i evo kod Dragana je dnevnik. Tako je, od kog ćemo i krenuti. U Berlinu razgovarali Vučić i Šolc. Nemačka želi Srbiju u Evropskoj uniji. Glavni naslov današnjeg dnevnika. Srbija je bila pod sankcijama čitavu jednu deceniju i mi imamo totalno drugačiji sentiment po pitanju sankcija od drugih. U svakom slučaju, Srbija je razumela dobro i poruku Nemačke i mnogih drugih o tome šta sam temeljno i detaljno razgovarao sa Šolcom, rekao je predsjednik Vučić. Zatim, predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović najavio početak radova u fudbalskom centru Vujadin Boškov u Veterniku. Pokrajina ulaže u moderan fudbalski teren. U ekonomskom delu današnjeg dnevnika vremenske i druge neprilike diktiraju poskupljenja u poljoprivredi. Mraz i kriza u Ukrajini dižu cene voću. NALED predlaže ukidanje naknade za konverziju zarubljeno 5000 hektara atraktivnih placeva. Zatim, oaza Sanje Petrović u Kovilju je prikazana u današnjem dnevniku kako slikom, tako naravno i rečima, a preuređen je i proširen vrtić u Kruščiću, Vrtuljak, za celodnevni boravak. Tu su naravno i sportske vesti, dnevnikom Šah četvrtkom, koji uvek izdvajaju, rukometni meč istražuju policija i tužilaštvo, strana 23 današnjeg dnevnika, a Lajović je slavio, Nole danas igra sa Mareom, naravno dnevnik prati i tenis. Kada je reč o večernjim novostima, naslovna strana, ovde je ključni naslov, garancije za ulazak u Evropsku uniju, dve zamke, Srpska i Kosovo i Metohija, težak sastanak u Berlinu. Šolca brine, Dodikov secesionizam, dijalog sa Prištinom da se završi sveobuhvatnim sporazumom. Vučić kaže, nisu samo Srbi krivci u Bosni i Hercegovini, daćemo sve od sebe za kompromis o Kosovu. O merama protiv Rusije, u Ujedinjenim nacijama smo se izjasnili o ratu u Ukrajini, bili smo pod sankcijama i prema njima imamo poseban sentiment. Zatim, patrijarh Porfirije u poseti svetinjama na Kosovu i Metohiji, srpski koren je na Kosovu i Metohiji. Misteriozna bolest pred našim pragom, novi hepatitis ozbiljno zapretio Srbiji, ovoj temi na strani 5. Zatim, šesti paket sankcija Evropske unije, stop ruskoj nafti, ali i patrijarhu. Eto, afera trese policiju Crne Gore, radili za Kavčane, zaradili milione, jedan znak pitanja. Eto, ima raznoraznih tema, a ima jedan sportski dodatak u večernjim novostima. U večernjim novostima, dobro. Idemo nazad na dnevnik, druga strana, idemo redom sa temama koje ovaj list izdvaja za danas. Nemačka želi Srbiju u Evropskoj uniji, eto, to je današnji naslov. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je juče u Berlinu sa nemačkim kancelarom Olafom Šolcom o bilateralnim odnosima, ekonomskoj saradnji, situaciji u regionu, kao i geopolitičkim pitanjima. Poželevši Vučiću dobrodošlicu u Berlin, Šolc je najavio na zajedničkoj konferenciji za novinare da će za narednih nekoliko nedelja posjetiti region Zapadnog Balkana u okviru te turneje i Srbiju na inicijativu domaćina. Nakon odvojenih razgovora sa nemačkim kancelarom, sinoć je usledio i susret Vučića izaslanika EU za dijalog Beograda i Prištine Miroslava Lajčaka i premijera privremenih kosovskih institucija Albina Kurtija. Tako da, eto, nemački kancelar je rekao da je važna tema bila reakcija na brutalni rat Rusije protiv Ukrajine, te da EU i njeni kandidati moraju biti jedinstveni i braniti zajedničke vrednosti. Eto, ovo je članak preko cele strane 2 današnjeg dnevnika, pa tu pročitajte detalje. Tako je, da. Evo jedan naslov iz večernjih novosti. Kosovo i Metohija nam je kuća i jak koren. Patrijarh Porfirije je održao sednicu Svetog sinoda u Pećkoj patrijaršiji. Poglavar Srpske pravoslavne crkve poručio da bi problemi trebalo da se rešavaju dijalogom. Patrijarh je u Dečanima pozvao na brigu o svim svetinjama koje su na Kosovu i Metohiji. Dečani, Pećka patrijaršija, Gračanica, Bogorodica Ljeviška i sve druge svetinje baština su Srpske pravoslavne crkve. Ali sve što je duhovno nikada se ne ograničava na jednog čoveka ili na jedan narod. To je baština čitavog sveta i sve su pod zaštitom UNESCO. Zato svi treba da uložimo napore da se sačuvaju ovakve svetinje kao kulturna baština kako bi u buduće imale značaj koje su imale kroz istoriju. Evo jedna možda tema koja će zanimati sportiste u Novom Sadu, tačnije fudbalere. Pokrajina ulaže u moderan fudbalski teren. U okviru fudbalskog centra Vojadin Boško u Veterniku počeli su radovi na izgradnji najmodernijeg terena sa veštačkom travom za potrebe omladinske škole fudbalskog kluba Vojvodina. Radove finansira pokrajinska vlada. Reč je o investiciji vredne 45 miliona
dinara. Eto, napravljeni su, stavljeni su reflektori, izgrađeni drenažni bunari i tako dalje, možda više detaljnije o ovoj temi. Tako je. I evo još jedna interesantna naslov iz večernjih novosti. Stiže digitalni lekarski dosije. Razvoj jedinstvenog elektronskog dosijeja o pacijentima, brza dijagnostika bolesti, izbor lekova kroz personalizovanu medicinu, upotreba veštačke inteligencije u dijagnostici retkih bolesti, novih tehnologija u farmaceutskoj industriji, kao i primjena ćelijske i genske terapije i razvoj brzorastućih visokotehnoloških kompanija u sektoru zdravstva, glavni su projekti kojima će se u buduće baviti Centar za četvrtu industrijsku revoluciju. Opširnije nešto kasnije.